Posle završetka obaveza u Kupu Srbije, rukometaši Bana će ovog vikenda odraditi obaveze u jesenjem delu prvenstva Prve lige Srbije. U posljednjem 15. kolu polusezone Račani će gostovati u Inđiji, gde će se sastati sa ekipom Železničar. Biće ovo duel dva tima koja su novajlije u ligi, dva tima čija je bodovna razlika samo bod u korist našeg tima. Meč Železničar Bane igra se u nedelju i počinje u 19 sati. Košarkaši Bana vezali su tri uzastopne pobede, a priliku za nastavak tog niza imaće sutra u Vrnjačkoj Banji. U 11. kolu druge srpske lige grupa Zapad Beli će se sastati sa domaćim Gočom. Utakmica počinje u 17 časova. U posljednjem 9. kolu regionalne futsal lige futboleri kluba malog futbola Raška sutra gostuju u Kragujevcu, gde će snage odmeriti sa ekipom Ekonomca. Ovaj susret počinje u 16 sati i 30 minuta.